Kulturni centar u sredu 24. aprila organizuje koncert za violončelo. Ovim povodom svi ljubitelji klasične muzike imaće priliku da uživaju nastupu Željka Ivovića koji ima bogatu biografiju. Željko Ivović je počeo da svira čelo sa 6 godina, bio đak iz škole za muzičke talente u Ćupri, zatim je diplomirao i studirao na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu, a magistrirao je na muzičkom univerzitetu u Gracu u Austriji. Pohađao je majstorske kurseve kod vrhunskih profesora, slušao je časove kamerne muzike kod profesora širom sveta od Norveške do Amerike i bio je član Beogradskog orkestra Dušan Skovran, Banjalučke filharmonije, zatim Vojvođanskog simfonijskog orkestra iz Novog Sada, nastupa i sa Beogradskom filharmonijom, sa Crnogorskim simfonijskim orkestrom, zatim je i član kamernog orkestra Serafima, nastupa i sa Banatskom filharmonijom iz Temišvara iz Rumunije. Nastupa dakle širom sveta, a od 2011. godine je član gudačkog kvarteta Il Bel Paese, sarađuje i nastupa i u duetu, a zaposlen je u školi za muzičke talente u Ćupri. U četvrtak 25. aprila bit će otvorena izložba Put u Egipat, autora Pavela Muniteva, koji po prvi put dolazi u Srbiju iz Sankt Peterburga. Ovo je zaista umetnik veoma talentovan i ova izložba je pripremana nekoliko meseci, a sam umetnik kaže da je na njoj radio čitavih 8 godina i na ovoj izložbi premijerno u Srbiji predstavit će 60-ak svojih radova. Dakle, sam naziv izložbe Put u Egipat govori da su to panoramski pogledi na sam Egipat, drevni i moderni, kao i njegov rad na zemlji faraona, i ova izložba je reinterpretacija nasleđa najveće civilizacije, njene kulture, pogleda na svet i jedinstvene estetike. Sam umetnik Pavel Muntijev je visoko obrazovan industrijski inženjer za umetničku obradu materijala na Pomorsko-tehničkom univerzitetu iz Sankt Petersburga, radio kao nastavnik crtanja, dizajna i kompozicija na katedri za dekorativnu i primenjenu umetnost u Sankt Petersburgu na Ruskom koleđu tradicionalne kulture, a od 2015. godine do danas je viši predavač na predmetu slikarstvo Katedre za umetničku obradu materijala i dizajn Sankt-Peterburškog državnog pomorsko-tehničkog univerziteta. Radi u tehnikama uljenog i akrilnog slikarstva, umetničkog rezbarenja drveta i vrućeg umetničnog emajla. Imao je 50 grupnih i 10 samostalnih izložbi. Petak, 26. april, rezervisanje za knjiženo veče, predstavljanje nove knjige našeg sugrađanina Stefana Simića. Početak je zakazan za 19 sati, a ulaz je kao i uvek slobodan.